U Udruženje zaštite na radu iz opštine Tišid organizovalo i ove godine tradicionalne majske susrete zaštitara. Reč je o skupu stručnjaka koji se bave problematikom oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, a glavna tema bila je vezana za aktuelne izmene zakona. O tome su govorili predstavnici resornog ministarstva rada. Možemo da kažemo da je došlo do napretka, a kako se vidi, ja sad govorim o ovoj oblasti pre 10 godina, jel 15 godina, jeste da je došlo do smanjenja povreda na radu. Znači negde 14% je 2015. godine došlo do smanjenja povreda na radu u odnosu na 2014. Međutim, ono što je dobro i što mislimo da je postignuto jeste što su stvarno uvedeni standardi Evropske unije, što se tiče poglavlja 19 prema Evropskoj uniji, mi možemo danas to dotvoriti. Danas da razgovaramo o tome, to je sve u Briselu, ali imamo visoke ocene kad je u pitanju ova oblast. Tradicija okupljanja stručnjaka u Šidu započela je pre 24 godine i, kako je rečeno na današnjem skupu, nastavit će se i dalje. Pa evo, prva tema je zakon, odnosno izmjena i dopuna zakona o bezbednosti zdravlja na radu. Ima očigledno neke promjene koje se tiču svih nas koji se bavimo ovom delatnošću. Kao drugu temu smo ostavili vezano za PIO fond, odnos penzionera, invalidskih i ostalih. I treću tačku, odnosno treću temu imamo sistem osiguranja u prevenciju. Tako da mislim da su kompletne teme, nadograđuju se jedna na drugu i da kompletno sagledamo preventivu. Na današnjem skupu u Šidu govorilo se i drugim aktuelnim temama, a među prisutnim su bili stručnjaci iz brojnih gradova, evo nabrajamo neke: Beograd, Novi Sad, Kragujevac, Bačka Topola, Subotica, Sremska Mitrovica, Šabac i normalno domaćini iz Šida.